Nalazimo se na lokalitetu katastarske opštine Jamena, ovde pored same obale reke Save, na ulasku u Republiku Srbiju. Razlog dolaska jeste sagledavanje trenutnog vodostaja reke Save, a nakon ove više mesečne suše koja nas je ove godine zadesila. Trenutna hidrološka situacija u Srbiji zbog dvomesečnog perioda suše, praćena sa izuzetno visokim dnevnim temperaturama, je veoma nepovoljna. To potvrđuje i stanje na našim vodotocima, gde je nivo izuzetno nizak, a pojedini su u potpunosti i presušili. Kad je u pitanju reka Sava, vodostaj je na ulasku iz Republike Hrvatske kod Jamene u stalnom opadanju i sada iznosi 130 cm. Kad se uporede podaci iz prethodnih godina, može se uočiti da je 2017. bio za 20 cm niži, dok je u maju 2014. imao svoj istorijski maksimum i selo je bilo potopljeno. Pored ovako niskog nivoa, prevoz skelom sa jedne na drugu obalu reke Save se odvija redovno na svaki sat vremena i nije bio u prekidu proteklih dana. Do prekida je u prevozu došlo tokom zime 2012. godine zbog pojave leda, a također i mjesec dana zbog poplave u 2014. godini. Kakva će dalja hidrološka situacija biti, zavisi od vremenskih prilika i najave padavina u narednom periodu, a koje su značajne za oranična polja i sa jedne i druge obale reke Save. Današnju priču ovdje sa reke Save završavamo sa Skele. Iza nas je granica prema Republici Hrvatskoj, a ispred plovni put reke Save prema mostovima kod Sremske Rače i dalje do Beograda.